Opšta bolnica Subotica aplicirala je sa više zahteva na konkurs Uprave za kapitalna ulaganja. Sredstva za tri projekta koja se odnose na nabavku operacionih stolova i lampi, opreme za odeljenje gastroenterologije i prvu fazu opremanja Centra za vantelesnu oplodnju koju će voditi profesor dr. Aleksandar Radulović su odobrena. Ovo je jedna paralelna priča gde ćemo kroz adaptaciju delova operacionih sala i nabavku nove opreme faktički podići nivo naš u tehnološkom smislu na jedan zavidan nivo. Sama činjenica da su opšte bolnici Subotice godišnje, prošlu godinu urađeno 12.900 operacionih zahvata, uprava je prepoznala potrebe za navljanje operacionih stolova i operacionih lampi. Znači, ne govorimo o svilu, mi imamo 10 operacionih sala, znači mi nećemo dobiti operacione stolove za svih 10 operacionih sala. Segment operacionih stolova s kojim mi raspolažemo je u upotrebi, ali ono što je od strane tehničke službe proglašeno kao rizično, idemo u zanavljanje. Ojačanje kapaciteta opšte bolnice biće omogućeno i uvođenjem sistema za kompjuterizovanu radiografiju, koje će omogućiti da se Subotička opšta bolnica uvrsti u red bolnica bez filma, radi efikasnije i brže dijagnostike. Za projekat digitalizacije je izdvojeno oko 4 miliona dinara, dok je za prvu fazu opremanja Centra za vantelesnu oplodnju izdvojeno oko 10 miliona dinara. To ukupno za Suboticu znači, po mojoj skromnoj oceni, izuzetno velika sredstva, jer ukupno je to 48.475.200 dinara, što od ukupljeno podeljenih sredstvima za ovu oblast za nabavku medicinske opreme čini 18% tih predviđenih sredstava. U opštoj bolnici očekuju da će im biti odobreni projekat adaptacije prostora u operacionom bloku, za koji su također aplicirali Upravi za kapitalna ulaganja. Nakon potpisivanja ugovora sledi postupak javnih nabavki, pa bi opšta bolnica novu opremu trebalo da dobije početkom septembra.